penal i očekujemo izvođenje u 19. minutu. Odita i Golubović, Odita, 1-0, 19. minut iz penala, sjajni Odita i ovaj gol na neki način mu je i poklon pred rođendan koji će proslaviti sutra, rođen je 14. maja 1983. godine i eto na najlepši mogući način proslavit će i svoj 40. rođendan, sada Odita i Golubović.